Trajni suhomesnati proizvodi mesne industrije Memprom iz Gornje Tuzle uskoro bi se trebali naći na tržištu Republike Turske. Tim povodom danas je u posjeti ovoj kompaniji boravila delegacija turskih privrednika koji su iskazali želju da se proizvodi ove firme nađu na njihovom tržištu. Inače, riječ je o nastavku uspješne saradnje koju mesna industrija Memprom već duže vrijeme ima sa Republikom Turskom i njenim privrednicima. Saradnja će se odnositi na plasman Memprom proizvoda u Republiku Tursku. Radi se o našim trajnim suhomesnatim proizvodima iz Premi brenda. Posrednik u realizaciji planova mesne industrije Memprom i turskih privrednika je novoosnovani privredni subjekt Tuzist, čiji je zadatak pokretanje određenih aktivnosti u našem kantonu koje za cilj imaju otvaranje firmi i stvaranje novih radnih mjesta. Jedan od prioriteta je pokretanje proizvodnje koja će se finalizirati u Bosni i Hercegovini i kao takva izvoziti u Republiku Tursku. Ova današnja posjeta Mempromu upravo to znači. Ovo je druga posjeta po redu u dosadašnjem periodu u Mempromu i mi smo već dogovorili još neke druge aktere koji bi učestvovali u ovom projektu. Prije svega, znači, radimo na podizanju određenih farmi gdje bi obezbijedili sirovinu za proizvode koji bi se obrađivali u Mempromu i kao takvi izvozili u Republiku Tursku. Inače, boravak turskih privrednika na području Tuzlanskog kantona ima za cilj otvaranje novih firmi te zapošljavanje što većeg broja ljudi. Tome će svakako doprinijeti saradnja sa mesnom industrijom Memprom. Smatramo da zajedno sa našom kompanijom ovi partneri mogu unaprijediti razvoj naše kantona i naše opštine, nadam se. Plasmanom svojih proizvoda na tursko tržište, mesna industrija Memprom zasigurno će proširiti svoje partnerske odnose te svojim proizvodima oduševiti kupce.